Organizatori dva najveća Nikšićka festivala, Lake Festa i Beden Festa, nedavno su razgovarali sa rukovodstvom opštine Nikšić o pomoći koju bi opštinska vlast trebalo da im dodijeli za održavanje festivala. Dok direktor Beden Festa Petar Šundić zasad nije želio da govori o održavanju festivala jer je, kako je rekao gradskoj televiziji, još rano, direktor Lake Festa uvjeren je da će festivala kraj Krupca i ove godine biti. Ovih dana očekujem i konačan odgovor. Ja sam na tom sastanku stekao utisak da je rukovodstvo opštine Nikšić spremno da podrži Lake, a naravno kažem vam to je jedan od segmenata u sistemu stvaranja finansijske konstrukcije Lake-a. A festival koji će se ovog ljeta sigurno organizovati na tvrđavi Bedem i to za nekoliko dana je Fort Blues Rock Fest. Dok su se iz organizacije Lake Festa oglasili da će im elektroprivreda pomoći sa samo 5.000 eura, što bi, prema riječima organizatora, moglo da se protumači kao gašenje Lake-a, direktor novog Nikšićkog festivala nije želio da govori o novčanoj pomoći koju je dobio od sponzora. Ja sam ovih dana imao čitav set razgovora sa predstavnicima elektroprivrede i neđe sam čak stekao utisak da je riječ o nekoj grešci ili omašci ili tako dalje, tako dalje. U svakom slučaju opet vrijeme pred nama će pokazati da li je u pitanju greška i ako jeste, da li postoji neka volja da se ta greška ispravi. Ne možemo reći koliko novca, nek to ostane između nas, ali imamo tradicionalne partnere, već, mislim, tradicionalne, prvi put festival, ali prije smo pravili neka dešavanja, vikende na tvrđavi, nekakve koncerte, tako da tradicionalni partneri su sem opštine, turistička organizacija Nikšić, elektroprivreda Crne Gore, Nikšićka pivara. Ove godine se pojavili ministarstvo ekonomije i turizma. Ja mislim da je to lako provjeriti, da su slobodni računi svih, da su na uvid, tako da možda lako se provjeri koliko. Ja ne bi da pričam o novcu. Međutim, odgovor smo samo dobili od turističke organizacije Nikšić, gdje su kazali da su Nikolićev festival podržali sa 2000 eura. Turistička organizacija Nikšić opredijelit će znatno veća sredstva za Lake Fest i Beden Fest, jer je riječ o manifestacijama koje imaju tradiciju dužu od jedne decenije. Prepoznati su na međunarodnom tržištu i izuzetno su značajni za razvoj turizma Nikšića. Kada dođe do realizacije i saradnje, javnost će biti blagovremeno obaviještena o novčanoj i svakoj drugoj podršci naše ustanove. Koliko novca je opredijeljeno za Fort Blues Rock Fest iz budžeta elektroprivrede i iz opštinske kase, kao i koliko novca će opredijeliti za Lake Fest i Beden Fest, do zaključenja ovog dnevnika nismo dobili ni od predstavnika te kompanije i lokalne samouprave. Kada je riječ o festivalu uličnih svirača, ove godine u opštini nije bilo pomena o njegovoj organizaciji. Umjetnički direktor Ivan Radojičić kaže da nije ni pozvan na razgovor kao što je to bio slučaj sa drugim direktorima festivala, te da se niko nije oglašavao na njegove pozive i saradnju. Jedini razgovor koji sam imao sa nadležnjima jeste razgovor u februaru sa novim predsjednikom turističke organizacije Nikšića, koji me zvao i pitao da li će biti festival. Ja sam objasnio da što se tiče mene vrlo rado i da stojim na raspolaganju, ali da organizovati festival ili dati odgovor sa da ili ne na to pitanje nije baš tako jednostavno, već sam tražio da napravimo par sastanaka i sa njim i sa svim ostalima. Radojičić navodi da su izdvajanja za njegov festival znatno niža, ali da opštinska vlast neće da sarađuje. Što se tiče financija, festival je vrlo skromnu, da ne kažem simboličku podršku dobijao od opštine svih ovih godina, tako da ni ovog puta ne bi bio razlog da se traže veća sredstva, niti bi to bio alibi da neko ne radi. Napominjem, postojala je dobra volja od prvog dana, ali postojala je neka ignoracija sa druge strane, meni nerazumljiva. Podrška festivalima, zaključuju sagovornici Gradske radiotelevizije, nije institucionalno riješena i zavisi od personalnih rješenja u crnogorskim institucijama. Naglašavaju da gube i oni koji odlučuju o podršci, organizatori kao i učesnici festivala, ali najviše građani.